35. lekcija. Sećda poslije učenja određenih ajeta u Kur'anu. U Kur'anu ima 14 ajeta u kojima se spominje sećda. Kada se prouči dotični ajet, treba učiniti sećdu i to je vađib, to je dužnost uraditi. Ova sećda se zove sećdetu tilaveti ili sećde i tilave. Sežda pri učenju Kur'ana. Sežda se čini odmah, tako da se nakratko prekine sa učenjem Kur'ana, znači nakon proučenog ajeta, stane se, kaže sadakallahu l'azim, uradi se sežda jedna i ponovo nastavi. Seždu trebaju učiniti i oni koji uče Kur'an, kao i oni koji slušaju njegovo učenje. Znači, ako pored učača Kur'ana ima još oni koji ga slušaju, oni ih treba upozoriti da su obavezni da učine sežde i tilavet. Uvjeti ili šarti za ovu seždu su, to su isti uvjeti kao i za namaz, da bude čisto tijelo, odjeća i mjesto gdje se sežda čini, da se sežda uradi pod abdestom, sa abdestom, da se bude pristojno po islamskim propisima obučeno, i da se okrene prema kibli. Sastavni dijelovi ili ruknovi sežde su da se izgovore dva tekbira. Prvi tekbir, Allahu Ekber, se izgovara onda kada iz stojećeg položaja bez rukua idemo na seždu. Znači kažemo Allahu Ekber i odmah se spuštamo na seždu. Bez rukua, bez pregibanja. A drugi tekbir se uči nakon obavljene sežde i vraćanja u stojeći položaj. Znači, nakon sežde kažemo ponovo Allahu Ekber i odmah ustajemo bez sjedenja u stojeći položaj. Treba učiniti jednu seždu, a ne dvije kao u namazu. Znači, ne treba dva puta ići, sjesti pa ponovo Allahu Ekber, nego samo jedna sežda i ustati u stojeći položaj. Na seđdi se može proučiti ova dova. Rabbi inni zalemtu nefsi fagfir li inneke gafurun rahim. Rabbi inni zalemtu nefsi fagfir li inneke gafurun rahim. Seđde tu tilaveti se može učiniti i u džematu, znači zajednički, da imam predvodi džemat u činjenju ove sežde. Preporučuje se da se nakon učinjene sežde, kada se ustane na noge, prouči ova dova. Semi'ana ve eta'ana gufraneke rabbena ve ilajkel mesir. Semi'ana ve eta'ana gufraneke rabbena ve ilajkel mesir. Ovo su mjesta u Kur'anu na kojima se nalazi sežde tut tilaveti, ajeti u kojima se spominje sežda nakon koje treba uraditi ovu seždu. Znači, imamo ukupno 14 mjesta, 14 ajeta. Ovo je sura u kojoj se nalazi, broj ajeta u toj suri, džuz u Kur'anu koji je džuz i koja je stranica u Kur'anu. Ovaj spisak, ovu listu imate u štampanom izdanju Sufare i možete obratiti pažnju, pogledati na miru, da sada ne nabrajamo pojedinačno suru i ajet u kojem se nalazi sežda. Pogledat ćemo samo na primjeru jedne sežde, to je iz sure El Isra, kako je ona označena. Ajet u kome se nalazi sežda i poslije kojega treba učiniti seždu, to je ovaj ajet, 107. ajet u suri El Isra. Pored njega sa strane ima ova oznaka. Ova oznaka, ovaj
Ornament može izgledati različito, zavisno od izdanja Kur'ana, izdanja Mushafa. Uglavnom, u ovom ornamentu, kao što vidimo, piše seđdetun. Seđdetun i iznad broj 4, znači, ovo je četvrta seđda od početka Kur'ana, od ukupno 14 seđdi koliko ih ima. Ovo je na turskom jeziku, pošto je ovo tursko izdanje Kur'ana, seđde. A ovdje se spominje riječ seđda, suđeden, suđeda. Znači, kad se završi učenje ovog ajeta, treba reći sadekallahu l'azim, ustati i onda reći Allahu ekber, direktno na seđdu, obaviti seđdu, Allahu ekber i odmah ustati gore, ustati na noge i proučiti dovu, semjana ve etlana, gufrane karabbena, ve ilike l'mesir.